Ovo je video posvećen radnicima u velikoj žetvi, mojim suborcima, svima onima, braći i sestrama koji se bore, koji su u velikoj žetvi i bore se za kraljevstvo nebesko. Psalam 126. Pesma poklonička. Kada Gospod roblje sionsko povrati, tad bejasmo kao u snu. Tada usta naša bejahu puna veselih usklika i naš jezik radosnih pesama. Tada se po narodima reče, veliko delo učini Gospod na njima. Veliko delo učini Gospod na njima. Razveselimo se, vraćaj Gospode roblje naše, kao potoke na zemlju južnu, koji su suzama sejali, neka pevajući žanju, koji plačući ide kada nosi seme za sejanje, sa pesmom se vraća noseći snopove svoje.